12. aprila u sali Lovačkog društva Bela crkva održana je redovna godišnja skupština Lovačkog udruženja Lovac Bela crkva. Na ovoj skupštini usvojen je izveštaj o radu za period između dve skupštine, zatim izveštaj upravnog odbora, nadzornog odbora i disciplinske komisije. Također usvojen je finansijski izveštaj za 2008. godinu, plan prihoda i rashoda za 2009. godinu. Nakon toga delegati su usvojili i plan gazdovanja za 2009-10. godinu. Nakon toga usledili su izbor i imenovanja. Za predsjednika Skupštine Lovačkog udruženja Lovac izabran je Aksić Bogdan. Za delegata u Skupštini Lovačkog saveza Srbije izabran je Paunović Miroljub i za delegata u Skupštini Lovačkog saveza Vojvodine također izabran Aksić Bogdan. Za predsjednika disciplinske komisije Lovačkog udruženja Lovac izabran je Petrović Mario. Nakon toga usledilo je proglašenje Grujića Nikole za doživotnog počasnog predsjednika Lovačkog udruženja Lovac Bela crkva. Nakon toga usledio izveštaj o planu rada za naredni period, nakon toga lovci su postavljeni pitanja i naravno na kraju svečani ručak. Predlažemo Skupštini da gospodina Grujić Nikolu, dosadašnjeg predsjednika Lovačkog udruženja Lovac Bela crkva, da za svoj dugogodišnji rad na mesto predsjednika Lovačkog udruženja i predstavljanje lovstva u našoj opštini proglasimo za počasnog doživotnog predsjednika Lovačkog udruženja Lovac Bela crkva. Ko je za ovakav predlog? Hvala lepo, protiv, uzdržaj nema. Konstatujem da je ovaj predlog usvojen jednoglasno. Molim gospodina Grujića Nikolu da dođe i primi prigodan poklon u ime Lovačka za svoj rad koji je pružio 14 godina. Čestitam. Moj se raspači sad, molim. Zahvaljujem se delegacijama i vama na usvajanju takvog predloga i želim da svako od vas tako dostigne do čega. Ti možeš Bogi tu da sve.